Četvrta knjiga Mojsijeva, poglavlje 17. Aronova palica procvetala. Vidjeli smo u prethodnom poglavlju da je došlo do velike pobune i pretila je, ta pobuna je zahvatila levite, ali također zahvatila i prilično narod. I narod je bio jako, jako nezadovoljan. Kaže, potom reče Bog Mojsiju govoreći, reci sinovima Izraelovijem i uzmi od njih po jednu palicu od svakog doma otačkog, otaca njihovih, od svih knezova njihovih, po domovima otaca njihovih, 12 palica i ime svakoga napiši na palici njegove. Dakle, svaki knez ili poglavar otačkog doma, Levijevo pleme, pa onda Simeonovo pleme, Judino pleme, svako je trebao da da po jedan štap, da napiše Jehuda, Simeon i tako dalje, na kraju dan, i da se taje palice upotrebe da bi se pokazalo koje je pleme Bog izabrao i koga je izabrao da služi. I onda kaže, na palici Levijevoj napiši ime Aronovo, jer je svaka palica za jednog poglavara od doma otaca njihovih. I ostavi ih u šator od sastanaka pred svedočanstvom gde se sastajem sa vama. I koga izaberem, njegova će palica procvetati, tako ću utišati pred sobom viku sinova Izraelovije što viču na vas. I pored toga što je 14.500, čini mi se, levita pobijeno i progutala ih zemlja, živi ih sahranila, pobuna je u narodu još uvek trajala protiv Arona i protiv Mojsija. I Bog kaže, tako ću utišati viku sinova Izraelovih koja traje još uvek protiv vas. Kad to reče Mojsije sinovima Izraelovijem, dadoše mu svi knezovi njihovi palice, svaki knez po palicu od doma oca svojega, 12 palica i palica Aronova beše među palicama njihovim. I ostavi Mojsije palice pred Bogom u šator od svedočanstva, dakle unutra u svetinju nad svetinjama, a sutradan dođe Mojsije u šator od svedočanstva i gle, procvetala palica Aronova, od doma Levijeva beše napupila i cvetala i badem Izraeli na njoj. Dakle, taj štap na koje je to ono, mislim, svi koji su nekad čuvali ovce, a ja sam, pa to znamo, onda odsečemo neki lep štapić tamo u šumi, onda uzmemo nožić, pa režemo one šare i tako ubiješ sebi dan, jer dok ovce pasu nema šta da radiš, ili imaš neku knjigu da čitaš, ili imaš tranzistor da slušaš vesti i muziku, i to ti dosadi i na kraju uzmeš nožić pa režeš te štapiće, i onda su oni svi morali da odseku po jedan štapić i da napišu na tom štapiću ime te porodice, i Aronov štap koji je bio stavljen u svetinji, dakle ne u svetinji nad svetinjem, nego u prvom delu gde je bio menora i gde je bio sto sa hlebovima i kadioni oltar, ona je napupila, procvetala i pošto to bila štap od bademovog drveta, bademi su sazreli. Dakle, cvet je i cvetao i sazreo. Dakle, sve je bilo, sve faze cvetanja do sazrevanja badema na tom štapu, sve je moglo da se vidi. Kaže, Aronov, kaže, a sutradan dođe Mojsije u šator od svedočanstva i gle, procvetala palica Aronova od doma Levijeva, beše napupila i cvetala i bademi zreli na njoj. Znači, ne samo da je to, nego i zreli. Iznese Mojsije sve one palice ispred Boga ka svim sinovim Izraelovijem i razgledavši ih uzeše svaki svoju palicu. A Bog reče Mojsiju, donesi opet palicu Aronovu pred svedočanstvo da se čuva za znak nepokornima da prestane vika njihova na mene da ne izginu. I učini Mojsije kako mu zapovedi Bog, tako učini tada, rekoše sinovi Izraelovi Mojsiju govoreći, pomre smo, propado smo, svi propado smo. Ko se god približi k šatoru, Božijemu gine, hoćemo li svi izginuti. I naravno taj štap Aronov je stavljen u kovčeg zaveta i kada on bude bio nađen, mi ćemo vidjeti Aronovu palicu isto onako kakva je stavljena tamo, za nju vreme ne teče, niti za kovčeg zaveta vreme teče, niti je on nešto istruleo, niti je palica istruleo, niti su ti bademi propali. To do današnjeg dana stoji kao i mana u onoj
zlatnoj posudi u kojoj se čuva mana u kovčegu zaveta. To su dva predmeta koji se nalaze u kovčegu zaveta i kada bude bio pronađen, to će biti pronađeno u njemu, dakle Aronova palica i mana koju su oni sakupili prvog dana kada je mana pala i koja je stavljena u kovčeg zaveta da imaju, da čuvaju kao svedočanstvo pred Bogom na hleb kojim je Bog hranio svoj narod. I na taj način je bio zaustavljen pomor, jer nekako su svi oni mislili da su oni sada preporučeni i predodređeni da obavljaju neku službu, ali Bog je izabrao Levijevo pleme, ispred Levijevog plemena je izabrao Arona i tu nema nikakve diskusije. On je bio prvosveštenik i on je jedini koji je mogao da pristupa šatoru od sastanaka, to je Miškan, gde Bog se otkriva i gde Bog boravi, mesto gde je boravišta Božjega, i nijedan drugi predstavnik od naroda nije smeo da priđe, da svi ne izginu, jer je pretila opasnost, ako nastave pobunu, da će svi biti pobijeni u pustinji. I zaista je ovaj niz poglavlja počeo sa pobunom oko onih prepelica, pa onda posle toga se bunila se Marija i Aron, pa posle toga imamo Korejevu pobunu i na kraju imamo štapove koji se stavljaju pred Bogom i Bog kaže ovako je i drugačije ne može biti. I to je zapravo isti sindrom koji se desio na nebu kada je Sotona hteo da bude umjesto Hrista i da on ulazi u savjet Božji i da se on pita i da on bude važan, baš kao što su hteli i knezovi i namjesnici od sinova Izraelovih, da se oni pitaju, a Bog je odredio ko će da se pita i oni se po tim pitanjima ništa ne pitaju. Ono što moramo shvatiti, a to je da kada počne večnost, bit će hijerarhija i ono što nam Bog odredi da obavljamo tu neku službu, malu ili veliku, svejedno, to će biti naša služba, ali i bit će neko iznad nas po rangu koje će obavljati veću službu i u Božjem carstvu onaj koji ima veću službu, on ima veću žrtvu i veći prinos, a ne veću čast. I to je potpuno obrnuto, proporcijalno ovom zemaljskom načinu kako služe služanstva na zemlji, gde je onaj koji je na većoj poziciji, njemu je veća čast, ne, na nebu je onaj koji je na većoj poziciji, on ima samo veću odgovornost i veću žrtvu, dok u našim uslovima, kako je Satana napravio hijerarhiju, oni koji su na najvišim položajima, oni nemaju nikakvu žrtvu, oni su jednostavno lezi lebovići koji ništa ne rade, dok svi oni dole moraju da im služe, da im se klanjaju i da ih titraju. U carstvu Božjem to potpuno drugačije. Veliki silni naš stvoritelju, hvala neka ti je što si ti odredio tačan sled hijerarhije, kako šta treba da bude i što si ti izabrao Arona i tačno si potvrdio da je to tako i hvala ti što taj štap i danas stoji u kovčegu zaveta i što će on biti otkriven i što će to biti veliko svedočanstvo kada bude pokazano ovome svetu na kraju pred drugi Hristov dolazak, posuda sa manom i taj štap Aronov i kovčeg zaveta, kada ćeš se ti otkriti tvoju slavu u ovome svetu, da ti jesi jedini, večni, istiniti Bog i naravno ploče zakona koje se nalaze u kovčegu zaveta. Ti nas blagoslovi, a tebi slava, sila, moć i čast neka je na svemu u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova večno. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi mi prijatelji.